Đelešanu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem propisao je muslimanima da uče dovu za zaštitu od Deđala prije selama, posle tehijatu, prije selama, a može i van namaza, da molimo Allaha Đelešanu da nas sačuva te smutnje. Zašto dova? Allah Đelešanu kaže u du'uni jesteđi blekom, dovite me, ja ću vam se odazivati. Dova je najbolji prijatelj i drug muslimanu. Poslušajte mi dobro šta ću vam reći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem vezao nas je svojim sunnetom, svojom praksom za Allaha Đelešanu putem dova. Ovo zapamtite. Nije propisano muslimanu da veže svoje srce, svoju sreću, svoju nesreću, svoju zaštitu, da veže za bilo kakvo kamenje, za bilo kakve zapise, za bilo kakve narukvice, ogrlice, zečice, šapice, bilo šta. Čak ni potkovice. To su sve sujevjerja koja ne priliče muslimanima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ono što nas je učio, to stalno ponavljamo, molim vas da to zapamtite, to su dove. Poslanik alejhi salatu ve selam je rekao, ko kaže kada izađe iz kuće, bismillahi tavakkeltu alallahi, vala havla, vala kuvvete illa billah, izlazim sa svakim Allahovim imenom, oslanjam se samo na Allaha Đelešanuhu, i nema ni snage ni moći osim kod Allaha Đelešanu. Kaže mu se, kako se stoji u hadisu, upućen si i sačuvan si. U nekim predanjima se spominje da šetan krene da naudi tom čovjeku, a onda mu drugi šetan kaže kud ćeš, čovjek sačuvan i zaštićen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi kretao na put, učio bi dovu u kojoj moli Allaha Đelešanu da sačuva, da mu da dobro na tom putu, sačuva ga teškoća i zla na tom putu i da mu sačuva porodicu, djecu i imetak dok se ne vrati s tog puta. Učio je zaštitnu dovu kada je ulazio u džamiju. Molio Allaha Đelešanu da ga sačuva i da mu otvori vrata svoje milosti. I zbog toga, kome Allah želi dobro, olakša mu i omili da uči dove. Olakša mu i omili da uči dove. Ima naših učenjaka iz prvih generacija koji su govorili, imam pare u džepu, ima soli na pijaci, i ja kad krenem na pijacu, stavim pare u džep, ja molim Allaha da mi olakša da kupim sol. Nemojte misliti da je to pretjerivanje. To je, ukazuje na dvije stvari. Prvo, na svijest o tome da mi bez Allaha Đelešanu ne možemo ni koliko treptaj oka. Naša potreba za uzvišenim Allahom Đelešanu je jača i veća od hrane i pića. Bili mi toga svjesni ili ne? I druga stvar, osjećaj da Allaha Đelešanu molimo, da Allah Đelešanu voli kada se od njega traži. I zato je poslanik sa selem i u ovom slučaju propisao nam dove da nas sačuva od tog zla. Treće, to je učenje Kur'ana. Učenje Kur'ana, posebno sure El-Kehf. Učenje sure El-Kehf. Prvih 10 ajeta. Postoje neka predanja koja govore o zadnjih 10 ajeta, međutim ispravnija i bliže hadijskim pravilima kod učenjaka hadisa su oni hadisi koji govore o prvih 10 ajeta. Zašto baš sura Kehf i ti 10 ajeta?
Ima nekoliko razloga. Prvo, u Buharijevom sahihu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nazvao je suru Kehf sura smirenost. A zna se kad su problemi, kad je teška situacija, najteže osta pri bran. A sura Kehf u čovjekov život unosi smirenost. Smiruje ga. To je prvo. Drugo, kažu naši učenjaci, nema iskušenja u koje čovjek može upast, a da se ne nalazi u suri Kehf. Kad je analizirate, sva iskušenja koja mogu postojati nalaze se iskušenja dunjalukom, vlašću, Zulkarnein, znanjem, iskušenje znanjem i ostalo. Sve ima u suri Kehf. I zbog toga učenje te sure ima poseban uticaj u tim trenucima, na čovjeka. Osim toga, učenje Kur'ana u svakoj prilici čovjeku može donijeti samo dobro. Kažu naši učenjaci, ne bi smjelo izaći sunce i ne bi smjelo da čovjek da dočeka vjernik akšam, a da ne prouči od Kur'ana barem Elif Lamim, prvi pet ajeta, Allahu la ilahe, ajetul kursija, Amen ar Resulu, zadnja dva ajeta sure El Bekare, posebno u kući ta tri ajeta štite kuću od šeitana, džina, sihira i ostalo. La jestevi ashabun nari, zadnji ajeti sure El Hašr, Kul huva Allahu, Kul a'udhu bi rabbil felak i Kul a'udhu bi rabbin nas. Ti dijelove Kur'ana svaki musliman trebao bi zaselamiti sebe, svoje porodice, svoje kuće, svoje djece, da uči u okviru zikra koje uči posle sabaha i u okviru zikra koje uči prije ili posle akšama, čak i djeci maloj koja to ne znaju da proučimo, puhneš u ruke i potareš cijelo tijelo kao zaštitu i lijek od uroka, sihira i ostalog, sve što se nalazi. Kur'an i kur'anski ajeti imaju izuzetan učinak na sve, pa čak i na smutnju Dejjala kao najveće iskušenje. Ali ono što je najvažnija zaštita u svemu tome je iskreni tevhid, iskrena vjera u Allaha Đelešanu. Naša povezanost sa Allahom Đelešanu. I onda kad smo mi vezani za Allaha Đelešanu, dolazi Allahova pomoć, Allahova zaštita koja za vjernika nema granice. Nema mjesta, nema situacije.